Nalazimo se na groblju Zim Zelena. Tu su grobovi Luka Ljevar, Marko Ljevar, Vojislav Ćurić, fra Drago Prpić, to su naši župnici. Evo ovdje ispred stare kapelice. Tu su drugi pokojni Ivčići i tamo je Mato Ljevar. Tmica. 12. studenoga 2013. godine. Sve što vidite okolo naokolo, magla. 16 sati je poslije podne. Našim pokojnicima koji počivaju na groblju Zim Zelena i ovdje u svijetu, pokoj vječni dar njima Gospodine i svjetlost vječna svjetla njima, počivali u miru. Amen.